Mi nismo imali u planu da blokiramo, međutim jake snage žandarmerije i policije su nas zaustavile, te dozvoljavaju nam da prođemo, ne dozvoljavaju da Beograd vidi šta se dešava ovdje. Nije istina da je 1% nezadovoljnih, evo vidite ovdje i broj traktora, znači juče smo na poziciji Pančevo imali 1000 traktora. U Evropi je agrarni budžet 30% budžeta Evropske unije, a ovdje je 2,5%. Pa ako pričate o Evropi, zašto smanjujete agrarni budžet svake godine? Kao što možete da vidite, to je svega 1% ukupnog broja poljoprivrednih gazdinstava koje jeste još uvek nezadovoljno. S druge strane, nažalost, prostora nema za bilo kakva pomeranja. Ovaj također ustupak jeste napravljen na osnovu analitičkog rada, veoma detaljnog, na osnovu sagledavanja svih ovih činjenica, na osnovu sagledavanja prioriteta, i to je maksimum koje Ministarstvo poljoprivrede i trgovine može da učini za poljoprivredne proizvođače. Hoćete li se i danas sastati ili narednih dana sastati sa predstavnicima poljoprivrede? Mi smo sve teme iscrpili sinoć, ne vidim potrebu da se srećemo ponovo.